Srbija će nakon snažnog zamaha u 2016. godini, kada je ekonomski rast bio 2,8%, u ovoj godini imati rast od 2,9%, a u sledećoj od 3%. Motor rasta biće domaća tražnja, objavila je Evropska banka za obnovu i razvoj. Ovogodišnji ekonomski rast Srbije biće manji od prosječnog rasta u regionu u istočne Evrope od 3,1%. Glavni pokretač rasta Srbije biće domaća tražnja uz rast investicija uz podršku napređene poslovne klime u svetlu uspešne fiskalne konsolidacije i strukturnih reformi koje su u toku. Rast zaposlenosti i plata će podstaći dalji oporavak potrošnje, ocenio je IBRD u izveštaju regionalne ekonomske perspektive. S druge strane, doprinos izvoza mogao bi da bude zanemarljiv, jer bi rast izvoza u velikoj meri mogao da kompenzuje veliki uvoz zbog snažne domaće tražnje. Kao glavne rizike za rast Srbije, evropski kreditor navodi smanjenje poljoprivredne proizvodnje nakon izuzetno dobre 2016. godine i moguće usporavanje fiskalnih i strukturnih reformi, uključujući restrukturiranje državnih preduzeća. Srednjeročne perspektive za Srbiju su povoljne, ali će zavisiti od tempa reformi predviđenih tekućim programom sa MMF-om, daljeg unapređenja investicione klime, podrške rešenju problema nenaplativih zajmova i restrukturiranju kompanija, kao i ubrzavanje sprovođenja velikih infrastrukturnih projekata, navodi IBRD. Ekonomski rast regiona prema očekivanjima analitičara IBRD-a ove i sledeće godine će porasti uz podršku viših cena nafte i oporavka Rusije od recesije. Rast regiona u kojem deluje, koji obuhvata centralnu Evropu, Baltičke države, jugoistočnu Evropu, istočnu Evropu i Kavkaz, Tursku, Rusiju, zemlje centralne Azije i južnog i istočnog Mediterana, IBRD procenjuje na 2,4% u proseku, u 2017. 2,8% u sledećoj godini. Manji rast od Srbije u regionu imaće Bosna i Hercegovina od 2,5%, Kipar od 2,5%, Makedonija od 2,4% i Grčka od 2%. Dva nova ugovora o garanciji u okviru Evropskog COSME programa za konkurentnost malih i srednjih preduzeća potpisana su u vladi Srbije. Ugovor su potpisali predstavnici Evropskog investicionog fonda, banke Inteze i Unicredit banke Srbija. Aktivnosti u okviru COSME programa u Srbiji unapređuju pristup finansiranju za mala i srednja preduzeća kroz instrument kreditnih garancija i instrumente kapitala za ulaganje u rast i razvoj preduzeća, koji omogućava plasman kredita privrednicima po povoljnim uslovima, a sprovodi se preko komercijalnih banaka u Srbiji. Sporazum Evropske unije i Srbije, kojim je obezbeđeno učešće Srbije u programu za konkurentnost malih i srednjih preduzeća COSME, potpisan je u Briselu 10. novembra 2015. godine. Time je uspostavljena mogućnost finansiranja aktivnosti koje imaju za cilj podizanje konkurentnosti privrede kroz podršku malim i srednjim preduzećima u Srbiji u fazama osnivanja, rasta i razvoja. Potpisivanjem sporazuma Srbija je postala 7. zemlja izvan Evropske unije koja može da koristi sredstva iz COSME programa. I ove kao i nekoliko prethodnih godina kompanija Šrak je organizovala infodane u Beogradu i još nekoliko gradova u Srbiji sa ciljem da aktuelnim, stalnim, ali i novim klijentima i kupcima predstavi šta sve novo donosi Šrak kompanija u narednom periodu. I ovoga puta odziv je bio izuzetan, prezentacije atraktivne, a sklapanje i obnavljanje kontakata više nego uspešno. Ja kao regionalni direktor firme Šrak, počevši od Slovenije, Hrvatske, Bosne, Srbije, Bugarske. Jako mi je drago da sam ponovo ovdje kod vas u Srbiji, gdje mi od početka godine ponovo imamo jedan jako dobar start u ovoj godini i nadam se da će tako to biti do kraja godine. Šrak se jako dobro kod nas kotira, svake godine imamo jedan veliki rast, zapošljavamo sve više ljudi, širimo se. Šrak je vrlo uspješna firma, pogotovo u Srbiji, pogotovo u području IT-a, gdje je praktički u našem koncernu vodeća firma. Ove godine je hit naš alat, da ga tako nazovem, softveri za pojednostavljenje rada sa našim robom. Sa tim softverima je moguće projektirati, moguće različite proračune raditi, topline unutar ormara,
vrlo jednostavno se vidi što od materijala se nalazi ovdje lokalno u skladištima, što se nalazi u našem centralnom skladištu, tako da u svakom momentu kogod radi sa time ima kompletan pregled o kompletnom materijalu što je potrebno. First of all, I am very happy to stay again with my Serbian colleagues and friends. Prvo da kažem da sam veoma srećan što sam ponovo ovde i što sam sa svojim srpskim kolegama i prijateljima. Pored toga moram da priznam da sam ponovo impresioniran reprezentacijom i brojem ljudi koji su došli i naravno veoma sam ponosan da vidim našu srpsku firmu koja se odlično predstavila, vrlo je motivisana i zbog toga sam veoma srećan. Svake godine vidim da je sve više ljudi i da je postavka sve veća. Imamo istina mnogo više novih proizvoda i zato je to lepo videti kao i mnogo zadovoljnih kupaca. Posao marketinga jeste da predstavi ono što firma radi, ali ovo nije rezultat rada marketinga nego dobre kompanije i odličnog srpskog tima. Part of marketing is to do this visible, but the result is really based on company topics. Mi dolazimo iz Slovenije, naša firma se zove Tem Čateš, vodeći smo proizvođač utičnica i prekidača u regiji. Firma je dosta godina na tržištu, radimo od 1973. godine već. S centralno surađujemo već od 2012. godine, a Srbiju surađujemo od posljednje 3 godine. Sa Šrakom u Srbiji radimo na modularnom programu utičnica i prekidača. Šrak radimo to baš za Šrak, ekskluzivnu znamku Šrak Vizio 45. Tako da ne samo za Šrak Srbiju, nego za kompletan Šrak sastav. Mogu reći da je suradnja jako dobra, pogotovo jer je ekipa Šrak Srbije jako profesionalna. To možemo vidjeti baš na svim područjima. Imaju jako pouzdane, jako dobar tehnički tim i kroz tehnički tim je onda jako dobar i komercijalni dio. O potrebi i istorijatu dualnog obrazovanja kod nas, a koje kompanija Šrak već uspešno primenjuje, bivši rektor Univerziteta u Beogradu kaže. Mi smo u stvari jurili privredu. Ja sam i Privrednu komoru Srbije i gradsku vladu. Potpisali smo ugovor, na primjer, sa gradskim komunalnim preduzećima, kad je Đilas bio gradonačelnik i nekoliko hiljada ljudi smo progurali kroz praksu od 4 do 6 meseci, na primjer, koja je svih profila. Su bile ljudi, čak su medicinari u nekim domovima zdravlja i tako, društvenjaci, prirodnjaci, tehničari. A onda smo gledali naravno i sa kompanijama sa kojima smo radili, da pošaljemo studente negde da rade praksu ili da rade čak diplomski rad, da sede negde i da rade na nekom živom projektu, u nekoj kompaniji, prosto tako, nekad je to tako bilo normalno. Uvek su vam tražili nekog apsolventa da im date, da provede par meseci u firmi, uradi diplomski i onda oni na taj način ne treba im konkurs, odmah mogu da biraju ljude. To je jako dobra stvar. Sigurno je to nešto što će doprineti prvo poboljšanju kvaliteta obrazovanja, a s druge strane, naravno, studenti se mnogo brže zapošljavati, smanjit će se nezaposlenost, a treća stvar, kad imate industriju i privredu, od toga imaju svi koristi, od toga raste ekonomija zemlje i bit će i oni koji rade to i koji ne rade bit će im bolje, prosto bit će veći nacionalni dohodak. Ove godine imamo jednu novinu, to su pumpe za električna vozila ili električne automobile i mislimo da je to jedna budućnost, jer mislimo da će sve više se tražiti da se kupuju prvo potražnja električnih automobila, a samim tim rasti potražnja električnih pumpi za njih. S obzirom da Srbija ima želju da uđe u Evropsku uniju, sigurno da mora da prati sve standarde Evropske unije i ja očekujem vrlo brzo, mada mi već sad pratimo standarde Evropske unije i mislim da Srbija ni ne kasni nešto puno kao što mi sami volimo sebe da kritikujemo, kasnimo 20-30 godina, nije tačno. Mislim da već polako je Srbija jednom nogom duboko zagazila po standardima, a po svim ostalim stvarima mislim da smo već jednom nogom u Evropskoj uniji. Ovom prilikom u vašoj emisiji pozivam sve zainteresovane naše i prijatelje i kupce i buduće kupce da navrate do nas u bulevar Peka Dapčevića gde je naša centrala Šraka. Tu je otvoren jedan lighting Šrak, mi smo ga nazvali Šrak Lighting klub, gde su izložene kompletna rasveta šta mi proizvodimo i gde se može popiti jedno ladno pivo, gde se može dobiti kafica i normalno jedan stručni razgovor vezano za rasvetu. I još par reči o dualnom obrazovanju.
Ja mislim da je to budućnost. Ja mislim da je to budućnost i iskreno se radujem da se to pokrenula tema pre par meseci, koliko znam, ali evo sad se to aktualizovalo i mislim da je profesor koji je malo pre naš gost bio ovde je rekao da je to prava stvar, ali ja mislim da je jedino i obrazovanje još ostalo onako ozbiljno kvalitetno u Srbiji. Sa dualnim obrazovanjem, to jest da deca dolaze na praksu, to će biti prava stvar. Zašto mi obilazimo Srbiju? Ne možemo sve ljude terati da dolaze u Beograd. Mi prilazimo kupcima. Mi smo ti koji želimo da im dovezemo na noge, da vide opremu, da im damo kataloge, da im budemo pri ruci. Mi želimo da budemo njihov servis. Oni su za nas, reći upotrebit ću englesko number one i stvarno jeste tako jer mi i živimo i radimo za njih, normalno i za nas zajedno sa njima. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo raspisuje konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za podršku mladim u ruralnim područjima na teritoriji AP Vojvodine u ovoj godini. Na konkurs se može prijaviti do 23. juna. Ukupan iznos bespovratnih sredstava koji se dodeljuje na konkursu je 100 miliona dinara. Maksimalan iznos bespovratnih sredstava po jednoj prijavi ne može biti veći od 1,2 miliona niti manje od 500.000 dinara. Cilj ovog konkursa jeste demografska obnova ruralnih područja Vojvodine radi podsticanja opstanka mladih u ruralnim područjima, odnosno njihovog povratka iz gradova. Predmet konkursa je podrška novim generacijama mladih poljoprivrednih proizvođača, podsticanjem razvoja i unapređivanjem primarne poljoprivredne proizvodnje i prerade poljoprivrednih proizvoda. Sredstva predviđena konkursom namenjena su za podršku investicijama za razvoj i unapređenje primarne biljne proizvodnje, investicijama za razvoj i unapređenje primarne stočarske proizvodnje, investicijama za razvoj i unapređenje prerade mesa, mleka, povrća, voća i grožđa na poljoprivrednim gazdinstvima mladih poljoprivrednika. Korisnici sredstava mogu biti fizička lica i preduzetnici stariji od 18 i mlađi od 40 godina na dan podnošenja zahteva koji su upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava kao nosioci poljoprivrednog gazdinstva posle 1. januara 2016. godine, a do dana zaključenja ugovora. Konferencija se zaista značajno pomerila ove 3 godine. Kada smo počeli, prva konferencija održana na Srebrnom jezeru, tada smo imali negde oko 60 učesnika, prošle godine smo imali oko 180, ove godine imamo više od 220. Nadam se da će sledeće godine taj broj da poraste i da ćemo imati negde blizu 300 učesnika. To je plan. Mislim da su panelisti zaista pokazali entuzijazam da objasne ljudima u kom pravcu ide automobilska industrija, ne samo u Srbiji, nego uopšte u Evropi i čitavom svetu. Veliki je značaj održavanja ovakve konferencije kao deo ukupne promocije Srbije kao zemlje u kojoj se radi nešto vezano za automobilsku industriju, bilo to dolazak stranih investitora u ovoj oblasti koja je za nas od posebnog značaja, a sa druge strane promovisanje naših domaćih kompanija, najčešće malih i srednjih preduzeća kao mogućih partnera i mogućih dobavljača za automobilsku industriju. Prepoznali smo veliki broj tih nekih aktivnosti koje mogu da se rade, a jedna vrlo bitna je ono što je i vrlo važna tema ove konferencije, a to je uopšte industrija 4.0 ili digitalizacija u automobilskoj industriji. S obzirom da mi imamo ovde dugo iskustvo u podršci kako IT kompanijama, tako i kompanijama koje dolaze iz mašinogradnje, mislimo da je sad pravo vreme da ih na neki način povežemo. To ćemo raditi u narednom periodu u saradnji između ostalog i sa autoklasterom Srbija i sa ostalim partnerima iz tih
klastera pre svega u Srbiji. Thank you so much for being here. I'm the first time here in Serbia and I was very much surprised about the audience here in this conference, and it was very nice to find the right contact also for business for us, for our company Mitsubishi Electric. And yeah, we see this region as very important in the near future because we have seen also many FI investment from outside, so we think you have a good future in your country. Danas sam ovdje 3. godinu za redom jer smatram da je ovo izvrsna prilika, ne samo za regiju nego i za globalizaciju poslovanja. Vidimo da sve više stranih ulagača dolazi na ovo tržište i smatram na temelju onoga što je viđeno iz prezentacija koje su bile do sada da imamo jako dobru bazu ovdje u Srbiji koja se onda jako lijepo može plasirati unutar regije da bude uspješna poslovna priča. Mi smo tu druge godine, bili smo i prošle godine tu, znači konferencija je veća, ima puno interesantnih i novih, da kažem, učesnika i to je za, što se networkinga tiče u automobilskoj industriji, za ovu regiju jedan stvarno važan event, networking i debata o tim, da kažem, svakodnevnim problemima i izazovima je to ključno. The conference is very interesting because is the title Connected Supply, put together demand and offer, and also is a location where the people can openly talk about the needs, about the problem and about the opportunity. And also we can exchange vision about the future for the region. Ova konferencija izuzetno značajna koju organizuje danas automobilski klaster Srbije jeste zapravo nešto što Asocijacija srpskih klastera zaista podržava. Osnovna ideja jeste da napravimo međusektorsku saradnju, odnosno da umrežimo firme iz oblasti IT-a sa firmama iz automobilskog sektora i da vidimo zapravo šta tu može novo da se desi, do kakvih inovacija i novih rješenja može da doći. It's a very well organized conference, and in this region I think it's an outstanding event to talk to decision makers, stakeholders, and the professional content of the conference is really very strong. I work for a company that it connects investors and startup companies in Chicago. Chicago is a very rich opportunity right now. There are 135 incubators, and we're looking for international expansion opportunities to see if we can help people that want to do business in the U.S. To find investors there to grow their business. Yeah, it's a very nice conference. It's very important for our company and maybe for all companies from east of Europe. Give us possibility to develop new partnership and new capabilities for the future. Mislimo da je ovakva konferencija i sam autoklaster da su pravi kanali za promovisanje dobavljača, povećanje njihove konkurentnosti i samim tim generalno u krajnjoj instanci nekog poboljšanja poslovnog ambijenta i privrede same u Srbiji. Automotive klaster kao takvu ulogu koju ima u regionu, mislim da je velik potencijal za sve nas proizvođače koji smo prisutni u regionu, pošto svi ovi veliki proizvođači, da li OEM-ovi, da li Tier 1 u automotivu, sele deo proizvodnje u našu regiju jer traže efikasnost u ceni i naravno i u kvalitetu. Imali smo priliku u prošlosti da učestvujemo nekim malo manjim, da kažem, konferencijama. Ovo je jedan veliki poduhvat i za autoklaster Srbije i za RAS i veoma mi je drago da sam u mogućnosti i da se susretnem sa nekim partnerima, kolegama, upoznam neke nove igrače na tržištu. Gomaline na ovoj konferenciji je prisutna tradicionalno kao članica autoklastera Srbije i pokušavamo da produbimo saradnju sa našim postojećim partnerima, a da pokušamo da napravimo i neke nove kontakte sa nekim, da kažem, i novim partnerima, tako da imamo zakazanih
zakazano danas 5 do 6 veoma interesantnih B2B sastanaka, gde smatram da možemo biti veoma konkurentni i da možemo biti veoma interesantan potencijalni dobavljač za naše inopartnere. I met Mr. Igor Viatov 1 year ago, and I heard about the conference. It was well organized, and we got invited this year as well, and I think it's becoming better and better year by year. The number of companies is even higher than it was last year, I guess like double. It's very interesting. We made really nice connections last year. Ovakve konferencije su nešto što je apsolutno neophodno. Mi moramo biti na svetskoj mapi kao destinacija za proizvodnju, bilo da su strana ulaganja u pitanju ili nabavka od domaćih kompanija. Jednostavno, taj vizibilitet Srbiji se jedino može dati kroz organizaciju ovakvih događaja. I remember the first edition we was 32 in a room, and there was even a problem to get the agenda full enough, and now we had the problem to reduce that. Što se konferencije tiče, evo, mi smo tu i sljedeće godine, to je sigurno. The next years I have to buy a new car. It will be maybe electrical, but it will be not autonomous driving for me, so I like to drive my car by myself. Millennium osiguranje AD objavilo je revidirane rezultate poslovanja za 2016. godinu koji u poređenju sa prethodnom godinom pokazuju rast svih ključnih pokazatelja poslovanja. Zarađena premija je za 8,8% veća u odnosu na prethodnu godinu, a bruto fakturisana premija za 9,2% i takav rast je veći od rasta ukupnog tržišta osiguranja za više od 20%. Rast je ostvaren i u svim vrstama osiguranja iz palete proizvoda Millennium osiguranja. Povećano je tržišno učešće na 8% u segmentu auto odgovornosti, dok je ukupno tržišno učešće u segmentu neživotnih osiguranja povećano za 4,2%. Pozitivni pokazatelji poslovanja su rezultat uspešno sprovedene reorganizacije i snažnog usmerenja Millennium osiguranja na tržište i prodaju. Učinjen je veliki korak u razvoju prodajne mreže i diversifikaciji prodajnih kanala, te unapređenju razvoju novih proizvoda i usluga, čime je stvorena čvrsta podloga za budući rast. U nastavku transformacije kompanije prema dugoročnoj održivosti, fokus će biti i u narednom periodu u celosti na osiguranicima i tržištu i jačanju tržišne pozicije i povećanju efikasnosti poslovanja, kaže se u saopštenju Millennium osiguranja. Elektroprivreda Srbije raspisala je novi tender za uslugu jedinstvenog i standardizovanog očitavanja brojila za merenje potrošnje električne energije. Prema navodima portala e-Kapija, u konkursnoj dokumentaciji piše da će EPS zaključiti okvirni sporazum sa jednim ponuđačem na period od godinu dana, a kako kažu, procenjena vrednost okvirnog sporazuma iznosi 900 miliona dinara bez PDV-a. Ponude se podnose na adresu preduzeća u Beogradu do 31. maja do 9 sati, a njihovo javno otvaranje obavit će se istog dana od 10 sati. Rok za donošenje odluke je 25 dana od dana otvaranja ponuda.